U narednih 6 meseci snabdevenost apoteka Novi Pazar biće dobra i stabilna. To će omogućiti realizacija novog tendera koji je urađen tako da su jasno precizirane količine lekova i medicinskih pomagala potrebnih za taj period, kaže upravnik apoteka Novi Pazar Jasmina Nušević. Od sutra, znači, bit će skoro svi lijekovi na našim policama, svega će biti u dovoljnim količinama. Što se tiče gradske apoteka, ostali osim ove naše u dečjem dispanzeru, one će robu dobijati od ponedeljka, a mi, pošto smo, inače, bit ćemo i dežurni za vikend, mi ćemo ovaj dobiti robu već sutra. Svi preparati koji su i do sad bili deficitarni, doduše ne i greškom samo toga što tenderski dobavljač nije imao na raspolaganju da isporuči, nego je bilo deficita i od strane proizvođača, kao recimo što je bila situacija sa Tensekom plus ili sa Erinorom plus, ti preparati su već od danas u našoj apoteci. U apotekama Novi Pazar, po rečima upravnice Jasmine Nušević, neće biti samo leka Sinkum 4. Povremena nestašica aminofilina, durofilina, farina, niripana i lopiona biće prevaziđena tako što je snabdevanje nekim od ovih lekova stabilizovano, dok je za ostale obezbeđena zamena.